Ruski prijetjenik Vladimir Putin pozvao je bjeloruskog lidera Aleksandra Lukašenka i iznio ličnu zahvalnost njemu i Minsku za pomoć i saradnju u organizaciji razmjene zatvornika, rekao je danas port parol Kremlja Dimitri Peskov. Ruska federalna služba bezbjednosti saopštila je ranije da je osam ruskih državljana koji su bili uhapšeni ili osuđeni u nekoliko članica NATO zemalja, među kojima su i dvije maloljetne osobe vraćene u matičnu državu nakon razmjene zatvorenika obavljene na aerodromu u Ankari. Jedan od razmijenih zatvorenika je i ruski državljanin Vadim Krasikov koji je služio doživotnu robiju u Njemačkoj. Američki predsjednik Joseph Biden rekao je da je Rusija oslobodila 16 osoba u sklopu razmjene zatvorenika, uključujući nekadašnjeg pripadnika mornaričke pješadije Paul Vilana i novinara Wall Street žurnala Ivana Gerškoviča.